ali se sjetiti. Vidjeli ste da tužilaštvo kao naša suprotna strana u ovom sudskom postupku i dalje insistira na ovoj ogromnoj količini laži koja je plasirana kroz krivični postupak, na koji način su željeli zataškati jedno vrlo, vrlo ozbiljno krivično djelo. U pitanju je smrt mladog čovjeka koja nije uspjela kroz montažu kantonalnog tužilaštva, već dva puta u prvostepenom postupku kantonalni sud razbija tu montažu. Dakle, ne radi se o saobraćajnoj nesreći, pardon, radi se o teškom krivičnom djelu, radi se o ubojstvu, svirepom ubojstvu koje je zataškano. U tom zataškavanju je korišten veliki dio državnog aparata, ogroman dio učesnika pravosudnog sistema sa strane i tužilaštva i policije, onako kako je to odbrana do sada isticala bezbroj puta. Montaža se nastavlja. Današnje obrazlaganje žalbe kantonalnog tužilaštva od strane federalnog tužioca je samo nastavak ove priče. Međutim, s druge strane, odbrana, onako opet ću reći kako smo tvrdili od samog početka, doista ima povjerenje i u kantonalni sud koji je to povjerenje opravdao normalno donošenjem jedine moguće presude, a to je oslobađajuća presuda, da će i Vrhovni sud nakon održanog javnog dijela sjednice po žalbi kantonalnog tužilaštva donijeti također jedinu moguću presudu, a to je da potvrdi oslobađajuću presudu u odnosu na Seferović Ljubu i na Seferović Bekriju. Mislim da bi krajnije vrijeme da i ova porodica doživi satisfakciju i da ovi ljudi koji su toliko vremena proveli u ovoj harangi konačno budu slobodni i da se normalno nakon toga završi istraga koja će apsolutno po stavu odbrane dovesti do pravog počinioca i da ćemo imati pravnu kvalifikaciju i da ćete imati priliku da kao novinari, kao mediji i svi ostali budemo svjedoci jednog pravilnog zakonitog krivičnog postupka u kome će se doći do prave istine. Ko je ubio Dženana Menića? Hvala lijepo.